Mi se nalazimo na pružnom prelazu Incel, jednom od 29 na području Banja Luke, gdje je u proteklih 5 godina bilo preko 50 saobraćajnih nesreća. Upravo ova kampanja, kao što ste rekli, ima za cilj povećanje bezbjednosti na pružnim prelazima, zbog čega su danas razgovarali gradonačelnik Banja Luke sa predstavnicima Ministarstva saobraćaja, Agencije za bezbjednost saobraćaja i predstavnicima Željeznica Republike Srpske. Dogovoreno je da se u razmatranje uzme 10 pružnih prelaza za zatvaranje koji su neadekvatno obilježeni kako bi se podigao nivo bezbjednosti prelaska preko pružnih prelaza. Cilj kampanje je dakle podizanje svijesti o neophodnosti povećanog opreza prilikom prelaza preko pružnih prelaza. Evo izjava. Na današnjem sastanku smo pokušali, što hoćemo, da osvijestimo i građane i nas same, identifikovali smo, dakle, koliko postoji 29 pružnih prelaza, od kojih smo 10 uzeli u razmatranje, koji su potencijalno oni pružni prelazi koji se mogu ukinuti. Ukidanje pružnih prelaza znači da prosto shvatimo da nisu potrebni, da se izgradi druga saobraćajna komunikacija, da svi ti ljudi mogu normalno da putuju do svojih kuća. Cilj nam je da obiđemo sve gradove i opštine kroz koje prolaze pruge, koje imaju putne prelaze. S obzirom da se, kad se desi nezgoda na putnom prelazu, zakonom propisano da voz na putnom prelazu, vozovi imaju prednost, nažalost zbog slabe opreznosti učesnika u saobraćaju drumskom saobraćaju desi se da je posljedica velika materijalna šteta, teško povrijeđeni ili nažalost preminuli ljudi. U Republici Srpskoj ima 240 pružnih prelaza, a kako su u Ministarstvu saobraćaja rekli, plan je da se smanji na 150. U proteklih 5 godina u Republici Srpskoj je na pružnim prelazima smrtno stradalo 14 osoba. Prije nekoliko dana muškarac je poginuo prilikom sudara putničkog automobila sa vozom, također na neadekvatno obilježenom pružnom prelazu. Mještani koji žive pored pružnih prelaza, žale se da su neadekvatno obilježeni, da nema svjetlosne signalizacije i rampe i zalažu se da svi oni koji nisu obilježeni na adekvatan način budu što prije zatvoreni. Studio.